Takmičenje je održano u prostorijama poljoprivredne škole Ljubo Mićić i na njemu je učestvovalo oko 20 pekara iz ovog dela Srbije. Složni su u ocjeni da ovaj zanat ne zanima mnogo mlađu populaciju, iako je dobro plaćen i garantuje brzo zaposlenje. Sve manje mladih želi da uče ovaj zanat. Iako je tražen i što je bitno plaćen je ovaj zanat izuzetno. Čak i ovdje u nekim gradovima veća plata za pekare nego sa fakultetskom diplomom. Iako bi mnogi rekli da su dobro napravljen burek ili štrudla umetnička dela sami po sebi, na ovom takmičenju ipak se izdvojila posebna kategorija koja se mogla tako definisati. Stvarno radi se skulpture od tijesta. Znači, pravilo je da sve bude jestivo, ne može da bude nikakvih žica ili farbi koje nisu prehrambene boje, na primjer, samo prehrambene boje. Jedan od članova žirija bio je nekadašnji đak Požeške škole Miroslav Bojić, prvak Srbije iz 2016. godine i član reprezentacije koja je učestvovala na Evropskom prvenstvu u Lilu. Sad su moderne peći, moderne tehnologije, moderne mašine, znači kao da radite u nekim laboratorijama. To nije više pekar kao nešto da bude ponizan posao i to. Nije više pekarstvo samo noćna smena. Maltene možemo da kažemo da idemo ka nekom humanom pekarstvu. Tako da mladi bi trebali malo da porazmisle da je ovo sad stvarno zanat koji ima budućnost. Takmičenje u Požegi bilo je jedno od 4 kvalifikaciona, a preostala su održana u Beogradu, Novom Sadu i Nišu. Polufinala će se održati u junu, a finale u oktobru. Nadmetanje za najboljeg mladog pekara školarca održat će se naknadno krajem septembra, a jedini zadatak za učesnike biće pripremanje pogačica sa čvarcima.